Četvrto karnevalsko muzičko veče otvorio je hor i orkestar Rock Cirkus iz Sremčice, kojima ovo nije prvi nastup u banji i na karnevalu. Obzirom da je vranjačka publika imala priliku još ranije da se upozna sa njihovim radom, rado su prisustvovali koncertu koji je otvorila numera Smoke on the Water. Jedini tvorac, Saša Kostić, inače Kragujevčanin, naziva ovom neobičnom orkestru akustičnih gitara koji čine deca uzrasta od 7 do 18 godina, dao je po svom, kako kaže, omiljenom bendu Smaku i njihovom albumu Rock Cirkus. Iako su im privatno afiniteti i muzički ukusi različiti, na bini su uvežbani i zvuče kao jedan. Bave se humanitarnim radom, a često imaju i samostalne nastupe na kojima su najčešće zastupljeni Pink Floyd, Queen, Billy Idol, uglavnom reklo bi se svi oni sjajni muzičari koji su i isprintani na dečijim majicama. Rock Cirkus na Trgu kulture zamenila je Rock Vrteška. Ređale su se popularne domaće numere koje su izvodili članovi gotovo svih vrnjačkih bendova, a onda im se pridružio i Inspektor Blaža. Čini se da su se u sredu uveče svi dobro zabavili, kako publika, tako i muzičari na Trgu kulture, i to uz numeru koja je 2000. godine izglasana među 100 najboljih jugoslovenskih rock pesama svih vremena. Znam da je frajer, tiši futbaler, da drži kafić i restorančić, a kada veće, kule Savić, kule Savić. Savić, Dule Savić, Dule Savić,